Na početku sjednice delegate je pozdravio predsjednik Saveza Jovica Rečevića. U skladu sa dnevnim redom usvojeni su izvještaj o radu i financijski izvještaj za 2024. godinu, plan i program rada i kalendar takmičenja kao i plan budžeta za 2025. Predsjednik Saveza predložio je Skupštini novog člana upravnog odbora iz reda sportista, takmičarku Jovanu Peković, što je jednoglasno prihvaćeno. Opšta je ocjena da će tekuća godina proteći u znak organizacije najvažnijeg kontinentalnog takmičenja, Europskog seniorskog šampionata, koji će se održati od 23. do 27. aprila u Podgorici. Danas osvajamo po novom dnevnom redu izbor određivanje kalendara za ovu godinu, financijski plan, izvještaj od prošle godine i to je uglavnom taj neka radna dio sjednice, redovna sjednica Saveza koja je. U svakom slučaju, brojni izazovi su pred Judo Savezom, naravno, kao što sam rekao, dakle, ta kruna rada, možemo reći slobodno, taj europski šampionat predstojeći. Jeste, mi smo ove godine, znači naši seniori i kadeti išli su dosta na evropske i seniorske kupove i osvajali su dosta medalja. Na balkanskom prvenstvu su bili među najboljima, iako ne najbolji u određenim kategorijama i nadamo se da ćemo se dobro pripremiti za ovo evropsko prvenstvo. Ulaže se dosta u te pripreme, pa vidit ćemo. Nadamo se najbolje. Svakako, uvijek svi ti neki planovi kreću od ovakvih, naravno, organa i uvijek je sve neophodno, pretpostavljam, i pripremiti na neki pravi način i donijeti te neke odluke koje će, naravno, za posljedicu imati da našim judistima sve, dakle, bude ono dobro i s ruke, što bi se reklo. Pa jeste, ovaj savez ovih posljednjih nekog godina uložio jako puno u razvoj samo judo u Crnoj Gori, samim tim u razvoj i klubova koji su postizali određene rezultate. Bez klubova se ne može pod trenerom u klubovima, tako da je reprezentacija zauzela jedan vidno mjesto u regionu, pa se mi nadamo da će to se proširiti na evropske i na svjetska takmičenja. Na kraju sjednice u ime Saveza predsjednik potpisao ugovore sa predstavnicima klubova kojim su definisana prava i obaveze organizatora turnira u 2025. godini, a sve u cilju podizanja kvaliteta tih takmičenja.